Poštovani gledalci, dobro veče. Moje ime je Darko Božić, vi pratite vesti Knjaževac Infa. Niske temperature i kiša koja povremeno pada uslovili su formiranje leda na trotoarima, što je povećalo broj intervencija hitne službe. Pored povreda povezanih sa klizavim putevima, ovakve vremenske prilike nepovoljno utiču i na hronične bolesnike, asmatičari i one sa srčanim tegobama. Iz hitne službe apeluju na građane, posebno starije, da budu posebno oprezni prilikom kretanja i da ne izlaze iz kuća bez preke potrebe. Pad temperature i kiša doveli su do formiranja tankog ledenog pokrivača na ulicama i trotoarima. Sa zahlađenjem i pojavom ledene kiše povećao se broj pacijenata u hitnoj službi, posebno onih koji imaju ortopedske povrede. Juče i sinoć i jutros, naravno zbog pojave ledene kiše, povećao se broj pacijenata koji imaju ortopedske povrede, znači zbog pada na ledu, i mi ovom prilikom apelujemo na građane da što manje izlaze iz svojih kuća, naročito oni koji su slabo pokretni i naravno stari ljudi, a oni koji su mlađi da vode računa. Zahlađenje nepovoljno utiče i na zdravstveno stanje hroničnih bolesnika. Zadnjih nedelju dana povećan je broj poseta hroničnim bolesnicima, naših poseta, naravno i oni u velikom broju dolaze u hitnu službu, naročito bolesnici od obstruktivne bolesti, znači bolesnici sa astmatičnim napadima, sa hroničnim bronhitisom, zatim srčani bolesnici, došli do pojave i prvih slučajeva gripa ovih dana. Naravno, stalno su prisutni enterokolitisi, odnosno prolivi mučnine i povraćanja, virusne etiologije, i vrtoglavice koje zbog promene vremena su također često pojava. Inače, povredama koje su povezane sa ledom na putu najpodložniji su naši stariji sugrađani. Zbog toga iz hitne službe još jednom apeluju na sve koji spadaju u kategoriju starih lica da budu posebno pažljivi prilikom kretanja na klizavoj podlozi. Bez zimske opreme i lanaca ne treba kretati na put, poručuju vozačima iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog poledice na vozače se apeluje da brzinu kretanja prilagode situaciji na putu i budu maksimalno oprezni. Prilaz do turističkog centra na Staroj planini je prohodan, a zbog magle na deonici od Janjskog mosta do Jabučkog ravništa savjetuje se oprezna vožnja. Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju intervenisala je na putnim pravcima u Vlaškom polju i Miljkovcu, gde je bačena so, kao i na trotoarima, usponima i mostovima u gradu. Da podsjetimo, svi vozači su dužni da po novom pravilniku o upotrebi zimske opreme imaju sva četiri zimska pneumatika ako se zbog vremenskih uslova na kolovozu nalazi sneg, led ili poledica. Van naseljenog mesta obavezno je posjedovanje lanaca. Danas je održana 92. sednica opštinskog veća. Na dnevnom redu bilo je 20 tačaka. Većnici su se bavili izvršenjem budžeta za period januar-septembar, usklađivanjem akata, javnih preduzeća i ustanova sa zakonskim propisima, finansiranjem programa kojim se ostvaruje opšti interes u oblasti sporta. Na dnevnom redu bile su i izmene i dopune programa rada turističke organizacije, kao i odluka o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Standard o pokriću gubitka iz 2013. godine iz neraspoređene dobiti. Predstavnici organizacije Knjaževac 2020 i knjaževačkih privrednika razgovarali su juče sa predsjednikom opštine Knjaževac Milanom Đokićem i njegovim saradnicima o inicijativi za unapređenje uslova poslovanja i privlačenje novih investicija u Knjaževcu. Ovu inicijativu zajednički su pripremili organizacija Knjaževac 2020 i grupa knjaževačkih privrednika. Tokom novembra meseca inicijativa je usaglašena sa knjaževačkim odborima SPS-a, URS-a i DS-a, dok se SNS nije odazvao pozivu na razgovore. Na sastanku sa predsjednikom opštine Knjaževac postignuta je saglasnost da se nastavi zajednički rad na unapređenju uslova poslovanja i privlačenju novih investicija. Na sastanku je istaknuto da je opština i do sada uvažavala predloge privrednika, pa će i ovog puta prihvatiti najvažnije elemente iz inicijative i njima dopuniti svoje planove za narednu godinu. Jedan od gosti u devetih susreta Etno udruženje i asocijacija Srbije, koji će ovog vikenda biti održani u Knjaževcu, i ansambl Veretejka iz grada Frijazina u Moskovskoj regiji Ruske federacije. Ansambl Veretejka nastupit će na otvaranju susreta, a održat će i koncert u Velikoj dvorani Doma kulture u subotu 6. decembra u 17 časova.
Ovaj asambl osnovan je 1987. godine, okuplja decu i mlade koji se bave folklorom, istorijom, ekologijom, etnografijom. Učesnici su i pobednici okružnih i regionalnih takmičenja, a u Knjaževcu će predstaviti deo bogate ruske folklorne baštine i način izrada lutaka. Narodna biblioteka Njegoš organizovala je za celu generaciju predškolaca četvrti krug druženja na dečjem odeljenju u okviru programa Čitaonice i igraonica. Svakog dana u dva termina od utorka do petka, mališani iz svih knjaževačkih vrtića slušali su popularnu, a šestogodišnjacima malo poznatu bajku Zlatokosa sa ilustracijama uređenim prema Disneyevom crtanom filmu. Devojčici i dečaci izradili su čitavu kolekciju svojih ilustracija ove bajke koja je izložena na dečjem odeljenju. Pozorišnu predstavu Ljubavnici knjaževačka publika moći će da pogleda u petak, 5. decembra u Domu kulture. U komadu koji se bavi zamršnim ljubavnim odnosima igraju Bojana Ordinačev, Katarina Marković, Staša Radulović, Srđan Karanović i Marko Živić. Početak je u 20 časova, cena ulaznice 200 dinara. Knjaževačka gimnazija je i ove godine obeležila 1. decembar, Svetski dan borbe protiv HIV-a i AIDS-a. Članovi biološke sekcije, tim za edukaciju, prikazali su na tribini puteve prenošenja HIV virusa. Također prikazan je video klip pod nazivom Mladi i SIDA, snimljen među učenicima Knjaževačke gimnazije. Ovom prilikom gimnazijalci su pokazali izuzetno znanje o ovoj bolesti, prenošenju i zaštiti, a pre svega pozitivan stav o osobama koji žive sa HIV virusom. Tribina je završena kratkometražnim filmom Ja sam Ivan. Kadetska selekcija košarkaškog kluba Knjaževac danas nastavlja takmičenje u Ligi regiona Istočne Srbije. Na programu je odložena utakmica 6. kola prvenstva koja je po rasporedu bila planirana za vikend. Knjaževačkim kadetima rival će biti Mladost, a utakmica u Zaječaru igra se večeras od 21 čas. Mlađi pioniri Knjaževca prethodnog vikenda poraženi su u Boru rezultatom 35:33, a sledeće subote igraće utakmicu poslednje kola takmičenja u svojoj grupi protiv vršnjaka Zaječarske Mladosti. Utakmica je na programu u subotu 6. decembra u hali Kaplaro 10 časova. Takmičenje za rukometni kup Srbije u ženskoj konkurenciji stiglo je do četvrtfinalnih susreta po grupama. U grupi Istok ovu fazu takmičenja obeležit će timočki derbi, susret rukometašica Mladosti i Knjaževca. Utakmica je na programu sutra u Zaječaru od 16:30. I za kraj ukratko o vremenu. Sutra u Knjaževcu oblačno, povremeno moguća slaba kiša. U jutarnjim i večernjim časovima pojava poledice. Jutarnja temperatura -1, maksimalna dnevna 2 stepena. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vestima Knjaževac Info. Hvala što nas gledate.